Košarkaši Pirota u posljednjem 26. kolu druge muške lige gostuju u Užicu ekipi Slobode. Utakmica se igra u subotu 21. aprila od 19 sati. Rukometašice Pirota u 18. kolu Superbe ligi u subotu u Halekeji od 18 sati dočekuju ekipu Požarevca. U 17. kolu prve lige Istok rukometaši Pirota dočekuju Žitorađu. Utakmica se igra u nedjelju 22. aprila od 18 sati i 30 minuta. Klub malog fudbala Pirot u 21. kolu prve futsal lige dočekuje Novu Pazovu. Utakmica se igra u subotu od 20 sati. Međunarodni seminar realnog aikidoa biće održan u Halikeju u subotu. Seminar počinje u 13 i trajeće do 16 sati. Ovo je treći seminar koji organizuje kickboks klub Crna Kobra.